Budžet opštine Bileća od oko 10,5 miliona teško je stvari. Novce će sigurno biti za plate, a za ostalo će se vidjeti, kažu odbornici skupske većine, koji su i pored toga izglasali taj isti budžet. A to što je prije par dana opštine isključena struja, razlog je što novca ni sada za tekuće obaveze nema. Nije se plaćalo, veliki je problem sa budžetom opštine Bileća i za prethodnu, i za 19. i za ovu 20. će biti, ali ja kažem da ga je teško ostvariti. Neće biti ostvariv iznos od 10,5 miliona konotribil maraka, ali tu će biti načelnik sa svojim saradnicima da određuje kako i na koji način će da vrši raspodjelu budžeta. Kritike na budžet imali su i odbornici Bilećke opozicije koji kažu da je on isključivo potrošački. Planirani budžet za 2020. godine opštine Bileća je isključivo potrošački i kad uzmemo u obzir da tri stavke plate, socijalna davanja i kreditna zaduženja, otplata kreditnih zaduženja iznose gotovo cijeli budžet realni opštine Bileća, ostaje nam još tu da platimo neke sitne telefonske račune i to bez jedne investicije, bez nekog, ovim budžetom nisu zadovoljene realne potrebe građana Bileća. Odbornici opozicije ističu da je lokalna uprava u teškim problemima, da je pitanje trenutka kada će se proglasiti bankrot. Situacija u opštini Bileća, kao što svi znamo, je u jako haotičnom stanju, bez nekog sistemskog rešenja. Opština Bileća je pred bankrotom. Na sjednici Skupštine opštine Bileća ni na ovoj sjednici nije izostalo žučne rasprave i uvreda, što je postalo sastavni dio ovog saziva. Odbornici su donijeli odluku da se novčano pomognu oni koji su zaraženi virusom korona u toj opštini.